ne citiraju zbog gluposti. Više od 30 privrednika okupilo se na radnom ručku kojem su prisustvovali predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić i federalni premijer Fadil Novalić, a tokom kojeg je razgovarano o problemima sa kojima se susreću privrednici Sarajevske regije. Neki od njih su skuplja radna snaga i kvadratni metar prostora, nedostatak određenih kadrova. Privrednici su istakli da je njima najvažnije podići poslovnu klimu na viši nivo, čime bi i njihovo poslovanje bilo olakšano. Neki dan smo 14 milijuna maraka emitovali, od čega je znatan dio bio i na kantonu Sarajevo. Znači, jednostavno gledamo šta je to što njima smeta i šta je što je problem i na kraju kraja sama ta činjenica da finansiramo podupiranje zapošljavanja jeste da tu prvu godinu te kadrove koje oni ne mogu naći iz škola i kojih nema ovdje, u stvari potroše vrijeme da ih obuče, tek ih poslije toga dobiju za neki aktivan rad. Tako da tu mi uđemo kao, znači, određena potporni mehanizam. Osnovni trendovi ili vitalni ekonomski parametri u Bosni i Hercegovini u porastu, da stvari idu u dobrom smjeru i da je to nešto što daje dodatni optimizam, ali naravno da nismo do kraja zadovoljni, dakle mora se raditi mnogo više jer se mora u najkraćem mogućem vremenu realizirati bazni cilj i riješiti bazni makroekonomski problem, a to je pitanje visoke stope nezaposlenosti, posebno među mladim ljudima.